Zbog velikih vrućina i temperature vazduha koja dostiže i 39 stepeni, u Republici Srpskoj na snazi je narandžasti meteo alarm. Građanima se preporučuje da aktivnosti smanje na minimum kao i da povećaju unos tečnosti. Iz Prinjavorskog doma zdravlja apeluju da visoke temperature mogu izazvati zdravstvene probleme kod starijih, ali i kod mlađih osoba. Sve što ima se raditi da se uradi najkasnije do 8 sati, eventualno posle 18, zaštita od sunca, šešir naočare, lagana pamučna odeća, ne izlaziti na sunce, samo onaj ko mora, i uzimati veću količinu tečnosti. Ponavljam, ne alkoholna pića, u koje spada i pivo, uglavnom najpoželjnija je voda i umerene količine sokova. Prethodnih dana povećan je broj pacijenata koji se javljaju zbog tegoba izazvanih visokim temperaturama, a doktori posebno pozivaju na oprez pacijente koji boluju od kardiovaskularnih bolesti. Intervencije su stalno prisutne, uglavnom su tu pacijenti sa kardiovaskularnim bolestima, ali ništa neobičajeno za ovu dobu godine. Da napomenem da pacijenti koji imaju visoke krvne pritiske u ovom periodu zbog temperature imaju snižen pritisak zato što visoka temperatura širi krvne sudove, te se predlaže u konsultaciji sa porodičnim doktorom da se smanji doza leka za pritisak. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda kažu da se do petka 1. jula očekuje vrhunac toplotnog talasa sa temperaturama do 40 stepeni. Ističu da će mjesec jun biti u pojedinim predjelima Srpske najtopliji od kada se vrše mjerenja. Ovaj jun otprilike po proseku podsjeća na jul, a po svim prognozama vrućina će se nastaviti i u julu i avgustu. Dakle, sezonska prognoza za leto je glasila tako: sunčano, dosta toplo, a padavine uglavnom u vidu tih kratkotrajnih pljuskova koji, nažalost, kad god se jave i donose lokalne nepogode, tada možemo u kratkom intervalu imati i obilne padavine, i jak vetar, i pojavu grada, a posle samo par sati da ponovo bude sunčano, tako da te padavine ne donose baš neku veliku korist, uglavnom samo naprave štetu. Prinjavorske ulice uglavnom su puste, a izlaze samo oni kojima je to neophodno. Evo, prethodnih dana visoke temperature najavljuju do 39 stepeni. Evo, kako vi podnosite ove vrućine? Malo kao u kući, malo po hladu i nešto dobro. Super se osjećam, ne izlazim toliko napolje i tako. Meni je vrlo teško u kamionu, u kabini. Tako preporučujem, znači hladovnu, tečnost i to je to. Malo teže jer i godine su, a i ovo je upeklo, mi dolazimo sa sjevera, a jer nam je ovdje još više vruće nego sad. Pa nikako skoro, katastrofa, užasne. Preko dana i nekako se izdrži se u kući, možda uz pomoć klime, a naveče kaos. Spas tokom vrelih dana veći broj Prinjavočana pronalazi na nekom od lokalnih bazena. Kažu da se na ovaj način najbrže rashlade, a na bazenima su ipak najbrojniji oni najmlađi. Kako ti podnosiš ove vrućine? Možeš li se rashladiti ovdje na bazenu? Da. Dolaziš li češće, sada si na raspustu? Ovdje dolazim s mamom. Da mogu ja svaki dan bio ovdje, ne biš u kući. Ovi dana mi je baš lijepo, dolazim malo na kulaše, malo na banju Teslić, dok u Čečavi se natvore bazeni pa ćemo ići tamo. A dosta je vruće, pa bazeni su malo vode, znaš, ono, kad je vruće pa da se malo rasladiš u vodi. Znači, može se podijeliti vrućina ovdje na bazenu? More. Iskreno, ja sam uvijek u vodi, tako da nije veliki problem vrućina. Naravno, uz bazene ovdje u kulašima. Može li se rasladiti? Naravno da može, da. Lijepo, zadovoljni vrijeme, lijepo, sunčamo se, došli iz Čečave. Ovdje smo dok se ne otvore bazeni u Čečavu i dana, i to treba i tako, to je to za sad. Super, ne znam kad uđeš kak je, ne znam kao da je hladna, ali kad se posle malo navikneš kao da je topla, ono normalna. Nije strašno kad je ovako udobnost kod banje kulaše, imamo svu udobnost i ladovinu i bazene dobre. Stručnjaci kažu da će toplotni talas trajati sve do vikenda, kada će temperature biti niže za nekoliko stepeni. Do tada jedino osvježenje u tropskim danima bit će kratkotrajni lokalni pljuskovi, i to u pojedinim krajevima.